SDA traži podršku svih političkih stranaka iz Federacije BiH u formiranju rezervnog sastava policije. Još jedan osumnjičeni za učešće na ratištima u Siriji deportovan u Bosnu i Hercegovinu. Na mezarju u Vlasenici obavljena dženaza za 21 žrtvu rata. Na protestima žutih prsluka u Parizu uhapšeno 126 osoba. sati, želimo vam dobro večer u Dnevniku 2. Rezervni sastav policije, po svemu sudeći nakon najave Republike Srpske, dobit će i Federacija Bosne i Hercegovine. Inicijativu je pokrenula stranka Demokratske akcije, a utorak će vanredno zasjedati Komisija za bezbjednost parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Eventualnim formiranjem rezervnog sastava MUP-a Republike Srpske krši se Dejtonski mirovni sporazum i vrši se militarizacija policijskih struktura, navodi ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine. Dodaje i da su spremni odgovoriti istom mjerom, popunjavanjem aktivnog policijskog sastava i formiranjem rezervnog. To nije u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom, upozoravali smo, apelirali, ali jednostavno ljudi se prave da ne čuju i naravno da će odavde imati jasan i odlučan odgovor. Nakon što nadležne institucije u Federaciji Bosne i Hercegovine nisu adekvatno odgovorile na novonastalu situaciju kao ni OHR, odlučeno je da se sazove vanredna sjednica Komisije za bezbjednost federalnog parlamenta da bi se odlučilo o narednim koracima. Jedna od opcija može biti i formiranje rezervnog sastava u Federaciji, ističe predsjednik komisije, ali se nada da će u konačnici preovladati razum. Zna se gdje je počeo problem. Federacija ne može uticati na to šta radi Republika Srpska i obrnuto, ali Ured visokog predstavnika i kameni spavač visoki predstavnik nisu tu da spavaju i primaju visoke plate koje se tretiraju kao pomoć Bosni i Hercegovini. Oni imaju izvršni direktni mandat, definisani Dejtonskim mirovnim sporazumom i bonskim ovlaštenjima, da u ovim i sličnim situacijama, narodski rečeno, presijeku. Uprkos političkim porukama iz Federacije, Udruženja žrtava rata, ali i Međunarodne zajednice, Narodna skupština Republike Srpske u četvrtak je usvojila nacrt zakona koji predviđa uspostavu rezervnog sastava policije. Svakako ćemo do prijedloga zakona o policiji uvažiti određene stvari i vidjeti šta možemo to još da popravimo. Konsultovat ćemo još uvijek ljude stručne iste oblasti. Na ovakvu odluku Narodne skupštine Republike Srpske OHR je naveo da je nejasan razlog za postojanje rezervnog sastava MUP-a Republike Srpske i pozvao ih da transparentno odgovore na primjedbe upućene tim povodom. Stranka Demokratske akcije u inicijativi za formiranje rezervnog sastava policije u Federaciji Bosne i Hercegovine očekuje punu podršku i svih drugih, kako navode probosanskih stranaka u tom entitetu. To izjavio u intervju za BHT1 potpredsjednik SDA Edin Ramić. Razgovarala Minja Jerić. O inicijativi stranke Demokratske akcije razgovaramo sa potpredsjednikom ove stranke, Edinom Ramićem. Gospodine Ramiću, vidjeli smo u saopštenju se navodi popunjavanje trenutnih policijskih snaga kao izmjene zakona koje bi omogućile formiranje rezervnog sastava policije. Pa možete li nam malo detaljnije pojasniti ovu inicijativu i da li mislite da će ona dobiti podršku drugih stranaka u Federaciji Bosne i Hercegovine? Dakle, radi se o tome da su vlasti entiteta Republika Srpska u parlamentarnu proceduru uputile zakon kojima na neki način pojačavaju svoje bezbjedonosne snage, naoružavaju ih, a sve pod izgovorom neke nadolazeće migrantske krize koja se u principu najviše manifestira na prostoru Federacije, a ne na području entiteta Republika Srpska. Tako da je očito da su namjere da se formira rezervni sastav policije Republike Srpske drukčiji od onih kako se to javno predstavlja i logično je da to treba imati odgovor na području Federacije kako bi se uspostavili potrebni balansi kada su u pitanju oružane snage ili u ovom slučaju su to policijski službenici. Tako da, sudeći prema prvim reakcijama, logično je da će sve probosanske snage i patriotske snage ove zemlje reagirati na način da se trebaju popuniti policijske snage Federacije i uspostaviti se potrebni balansi na način da se obezbijedi još jedan dodatni broj policajaca koji će biti također obučeni i naoružani. Da li onda ovo zapravo kontramjera Republici Srpskoj? Pa pazite, vi imate situaciju da smo mi svi utrošili vrijeme
i međunarodna zajednica i političke partije, po ovom slučaju Stranke demokratske akcije, da utječemo na to da vlast Republike Srpske ne idu u ovom pravcu. Dakle, očigledno da su oni to potpuno sve ignorisali, onda jedini način da adekvatno odgovorite tome jeste da uvedete kontramjere. Da li je bilo govora o tome o kolikom broju policijskih službenika bi se govorilo u ovom slučaju i odakle bi se oni eventualno finansirali? Sva finansiranja se dešavaju iz budžeta, jel, u ovom slučaju entiteta, tako da ukoliko na području entiteta Republika Srpska smatraju da treba imati neki dodatni 1000 policajaca, onda je logično na području federacije trebati imati dodatni neki 2500 policajaca. I evo još za kraj nam recite, ukoliko bi došlo da kažemo da međunarodna zajednica reaguje na ovo, da li ste vi spremni da kažemo da odustanete od ovakve inicijative? Mi sve probleme koje imamo posljednjih mjeseci, pa ukoliko hoćete i godina, imamo zbog toga što međunarodna zajednica ne reaguje. Dakle, ne reaguje kada Republika Srpska vrši diskriminaciju nad povratnicima, ne reagira kada se povratnici proglašavaju okupatorima, nisu reagirali kada su hapšeni nepotrebno povratnici, nisu reagirali ni sada kada se nepotrebno podižu tenzije sa formiranjem nekog rezervnog sastava, niti u vrijeme provođenja referenduma i tako dalje. Tako da ukoliko ne reagiraju, onda su svi oni u Bosni i Hercegovini spremni da sami reagiraju, da se odupru takvom jednom nasrtaju na suverenitet ove zemlje. Gospodine Ramiću, hvala vam. Hvala vam. Gost u Dnevniku je bio gospodin Edin Ramić. U kompleksu vlasteničkog mezdjara Rakita Vječiti Smira je pronašla još 21 žrtva proteklog rata. Porodice i dalje čekaju pravdu za najmilije. Ističu da odgovorne i danas sreću na ulicama grada. Nedim Salaharević je na kolektivnoj dženazi ukopao svog oca, a Mensur Ferhatović nakon oca u mezar je spustio i posmrtne ostatke braće. Mi smo 13. septembra razdvojeni, otac i brat u logora, ja i majka u autobus i od tada znači se gubi svaki trag. Otac je identifikovan prije 2 godine, jedna kost, prošle godine ja mislim da je još jedna kost. Svi koji su nađeni, bar moja braća u jelavačkim česmama, rupe u glavi u potiljak i obdukcija kaže smrt streljanjem u potiljak. Znači to je bilo selektivno. U Vlasenici je od 1992. do 1995. godine ubijeno oko 2500 osoba, još uvijek se traga za njih 1000. Porodice žrtava ogorčene su na činjenicu da čovjek koji je ranije optužen za ratni zločin obnaša funkciju načelnika Vlasenice. I svako onaj koji je na bilo koji način bio umiješan u ovo mora doći pred lice pravde. Ja stalno govorim da je Bosni i Hercegovini potrebna istina i potrebna pravda. Neshvatljivo je da samo do sada su odgovarale 3 osobe, jedna u Hagu i 2 na domaćem sudu. Za zločine u Vlasenici do sada su osuđeni Dragan Nikolić, Predrag Bastah i Goran Bišković. Zadnjih godinu i pol podignute su optužnice protiv još nekoliko osoba, a sudski postupci još traju. Osoba inicijala IČ iz Velike Kladuše, koja je od 2013. godine boravila na sirijskom ratištu, deportovana je u Bosnu i Hercegovinu, saopšteno iz tužilaštva BiH. Crvena međunarodna potjernica ranije je raspisana za Ibrom Ćufurovićem iz Velike Kladuše. Osumnjičen je za organizovanje terorističke grupe te protivzakonito formiranje i pridruživanje stranim paravojnim formacijama. Doneseno je rješenje o određivanju pritvora. Međunarodni monetarni fond snizio je prognozu ekonomskog rasta u Bosni i Hercegovini u ovoj godini sa ranijih 3,5 na 3,1%. Ekonomski analitičari slažu se da je zastoj u formiranju vlasti jedan od ključnih razloga za veći oprez ove financijske institucije u novim prognozama ekonomskog rasta. MMF za BiH u ovoj godini predviđa ekonomski rast od 3,1%, što je sniženje za 0,4 u odnosu na prognoze iz oktobra prošle godine. Predviđa se i stabilna inflacija od 1,5%, koja će na kraju godine dostići 1,6. Revizija prognoza u pogledu stope rasta za BiH odražava uticaj sporijeg rasta u EU, koja je glavna izvozna destinacija za Bosnu i Hercegovinu, te uticaj nižeg nivoa potrošnje vlada na investicije u odnosu na prvobitno očekivani nivo. Za ekonomiste snižene prognoze ekonomskog rasta su očekivane. Sama Njemačka bilježi pad prognoze ekonomskog rasta i samim tim, dakle, njihova potražnja za nekim našim izvozom može da bude manji, a samim tim, naravno,
to direktno utiče i na smanjenje prognoze. Drugi razlog, siguran sam da je i kašnjenje u formiranju vlasti. Njihove procene su vrlo ozbiljne i definitivno se mora pristupiti pažljivom radu na ispravljanju svih tih grešaka koje smo do sada radili. Prethodne projekcije rađene su u oktobru. Važan faktor za MMF bio je investicioni ciklus koji je predviđen u znatno većem iznosu nego prethodne godine. Prvobitni optimizam sada je upitan zbog kašnjenja u formiranju izvršne vlasti koja bi investicioni ciklus trebala i realizovati. Razumljivo je da su procjene MMF-a utemeljene i na činjenicama da još nije formirana vlast na nivou Bosne i Hercegovine i Federacije BiH, te da nije nastavljen ni aranžman sa MMF-om. Bosna i Hercegovina je članica MMF-a koja koristi finansijsku pomoć ove institucije i preuzela je obaveze provođenja reformi na čemu treba nastaviti raditi. Krivicom neki drugi, a ne krivicom Republike Srpske, mi već duži period nemamo aranžmane sa MMF-om i to nam na neki način sigurno umanjuje naše ekonomske pokazatelje. Moguće očekivati stagnaciju u razvoju izvoznih grana, a posljedično i stagnaciju rasta zaposlenosti, plata i penzija, no ni prvobitno projektovane stope rasta od 3,5%, slažu se ekonomisti, ne mogu zadovoljiti potrebe bržeg razvoja. Ovo je Dnevnik 2, u nastavku još saznajte. Zašto ni nakon 9 pokušaja kompleks Muška voda kod Kladnja nije dobio novog vlasnika? U Mostaru počeo 16. Međunarodni festival komedije Mostarska liska. Nastavku o odlascima mladi. Otkad je Njemačka 2016. godine olakšala dobijanje viza za građane zemalja Zapadnog Balkana, broj njemačkih radnih viza iz Bosne i Hercegovine udvostručen je, piše njemački Tagesspiegel. Stupanjem na snagu novog njemačkog zakona o useljavanju naredne godine, stručnjaci očekuju da će se odlazak radnika iz Bosne i Hercegovine samo povećavati jer će procedure biti olakšane. Moja bi poruka bila svima. Ako nema naroda, nema ni napretka za ovaj grad. Ranije je bio odliv mozgova, a sad ostaće samo oni koji nemaju mozga. Švicarska, Njemačka, normalno, neće niko ostati. Pojednostavljen proces primanja stranih radnika u Njemačku, kao i potraga za velikim brojem stručnog kadra, predstavlja novi izazov našoj zemlji. Ona Bosna i Hercegovina nije se pripremila za ovu dramatičnu situaciju i očekuje nas nedostatak radne snage. Ja mislim da je neophodno praviti odgovarajuću strategiju. Unija za održivi povratak integracije Bosne i Hercegovine prati od 2013. godine proces odlaska ljudi iz Bosne i Hercegovine. Iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, prvo je Sjeverična Bosna krenula dakle prema vani, zatim posebno, vrlo je aktuelna i vidimo svakodnevno da ljudi koji imaju radna mjesta odlaze i naravno u posljednje vrijeme imamo jako izražene odlaske iz Hercegovine. Životni standard je razlog odlaska radne snage jednim dijelom, ali nije krucijalan, navode stručnjaci. Problem je i manjak povjerenja, način komunikacije i narativ koji prije svega postoji u javnom prostoru. Ja se bojim da ćemo imati i dalje outflow, odnosno odlazak ljudi ne toliko u smislu traženja radnog mjesta, koliko u smislu traženja sigurnosti, jasne perspektive. Perspektivnost i napredak Bosne i Hercegovine leži u ulaganju u obrazovanje. Stručnjaci kažu da bismo danas bili u rangu srednje razvijenih zemalja da smo koncem 90-ih ulagali u obrazovanje i razvoj. Međutim, mi smo u rangu Indije i Filipina, zemalja trećeg svijeta. Teo Zorić, BHT1 Sarajevo. U nastavku govorimo o ovoj temi. Gošća Dnevnika je Mirhunisa Zukić, direktorica Unije za održivi povratak i integracije u Bosnu i Hercegovinu. Gospođo Zukić, dobro vam večer. Dobro večer. Iz Bosne i Hercegovine odlaze cijele porodice. U svim izvještajima u posljednje vrijeme se upozorava upravo na ovaj problem. Da li vlasti shvataju uopšte koliki je ovo problem? Pa vidite, u pitanju ste dali odgovor. Dakle, ne shvataju vrlo ozbiljno taj problem. Ja sam evo bila upravo prije 15 dana po cijeloj gotovo Bosni i Hercegovini. Vidjela sam da su gotovo prazni gradovi, da nema ljudi, da nema u Grahovu, da Glamoču, zatim kantonu 1-10, da ne govorimo o Hercegovini, evo ja sam jučer se vratila. Zaista to je neverovatno koliko kompletne porodice obitelji odlaze iz Bosne i Hercegovine. Našim građanima je najzanimljivija Njemačka, pored ostalih zemalja Zapadne Europe.
Da li možemo uopšte napraviti nekakav balans, nekakvu strategiju da ljudi manje odlaze? Mi moramo to učiniti hitno, jer vidimo i ljudi koji su otišli već u Njemačku, nisu se snašli i mi imamo komunikaciju sa njima, dakle, magistri rade na Bauštelu, ne mogu se snaći, dakle, ne mogu se vratiti u Bosnu i Hercegovinu, znaju zašto su otišli iz Bosne i Hercegovine. Mi možemo reći da oni zaista do sad nisu pripadali nekim odgovarajućim političkim partijama ili nekim porodicama koje će im omogućiti stalna neka radna mjesta. Tako da imamo komunikaciju sa ljudima i oni preporučuju i mladima ne dolazite ako prethodno niste nešto obezbijedili. Sigurno da možete doći u Njemačku, tako da očekujete ono što niste imali u Bosni i Hercegovini. Evo, rekli ste da obilazite konstantno gradove, opštine, pogotovo ta neka mjesta u kojima ljudi masovno odlaze. Zbog čega je to? Da li je to nezaposlenje? Da li loša socijalna slika ljudi koji uopšte žive kod nas? Pa vidite, posle potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, gdje su naši susjedi garantovali taj Dejtonski sporazum Srbija i Hrvatska, ono stvaraju probleme da ne možemo implementirati taj aneks 7. Evo vidite, na početku dnevnika, kogod sluša, ko vidi od mladih, dakle oni koji su bili možda djeca u ratu, a sada su evo u miru, ne mogu biti mirni. Znači jednostavno, politička situacija je ta koja diktira da ne samo mladi, nego i drugi srednje godine, ljudi koji su preživjeli čak rak, naravno ne mogu otići i kreirati svoja radna mjesta van granica Bosne i Hercegovine, ali i oni žive na granici egzistencije, jer znamo da privatizacija nije ponudila radna mjesta ljudima koji su radili prije rata u tim firmama, koje su nestale, a tek nova generacija, dakle intelektualaca, obrazovanih ljudi, dakle odlazi. A ovo je najljepša zemlja. Zemlja sa najboljim najboljim resursima i ljudskim resursima i prirodnim resursima. I zašto da našu zemlju naseljavaju ljudi koji ne znaju ljepote Bosne i Hercegovine, niti ono što mi zovemo Bosnom i Hercegovinom, to je kompletna zemlja koju nismo nikada mislili da će biti podijeljena, niti će biti podijeljena. Evo, malo čas ste rekli da trebamo urgentno reagovati. Šta bi bila neka preporuka? Šta raditi? Kako da krenemo od nas sami? Pa ono što je adresa za sve ljude, Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, koja bi morala prema entitetima ići, ne samo da se politika forsira i da se vijesti iz tih krugova našim ljudima prezentira u vrijeme kada ljudi nemaju šta da jedu, kada ljudi ne mogu naći svoja radna mjesta, ali nam se nude, dakle, sve to još uvijek u nekom pokušaju da se učini nešto na bolje, ali mi moramo konkretno osjetiti da je to bolje u Bosni i Hercegovini. Hvala vam što ste bili gošća Dnevnika. Hvala vam. A u Beogradu je večeras protest dijela opozicije i njihovih pristalica. Vlast nije prihvatila zahtjeve, već ih je pozvala na pregovore u Skupštinu, čemu se odazvao dio političara. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da poziv i dalje važi, ali da neće prihvatiti ucjene. U Beogradu je Biljana Pekušić. Ne zna se šta su dalje namere, niti kako će se nadalje organizatori protesta 1 od 5 miliona, kako će se nadalje zalagati za zahteve koje su isporučili tek 4 mjeseca, tek posle 4 mjeseca protestnih šetnji svake subote. Kada je reč o tim zahtjevima, neki od njih su koncipirani tako da vlastima nije bilo teško da odbije te zahtjeve. Naime, neki od zahtjeva su da se uspostavi novi sastav, da se izabere novi sastav regulatornog tela za elektronske medije, kao i da se izabere novi sastav rukovodstva Radiotelevizije Srbije i Radiotelevizije Vojvodine. Međutim, po zakonu to nije moguće. Što se tiče zahtjeva za bolje izborne uslove i za bolje uslove rada u parlamentu, usledio je na taj zahtjev, usledio je poziv predsjednice parlamenta Maje Gojković da opozicione parlamentarne stranke dođu u Skupštinu, ali oni su taj zahtjev odbili. Zahtjev su prihvatile neke parlamentarne stranke, među kojima je Liberalno-demokratska partija Čedomira Jovanovića, koji je rekao da je razgovor o tim temama mesto u parlamentu, a ne na ulici. Dakle, evo, čujete kakva je večerašnja atmosfera na protestu, pratimo kako će on proteći i sa novim informacijama bit ćemo u 3. dnevniku. Iz Beograda, Biljana Pekušić. Žuti prsluci u Francuskoj ni danas nisu mirni. Francuska policija ispalila je suzavac da bi rastjerala demonstrante koji su podmetnuli nekoliko požara. Uhapšeno je najmanje 189 osoba. 60.000 policajaca je angažovano širom Francuske. Žuti prsluci su se ponovo aktivirali nakon požara u katedrali Notre Dame. Ogorčeni su zbog donacija za katedralu, tvrde da dok se gomilaju basnoslovni novci za zidove, njih vlast ne čuje.
Samo želimo pravdu u raspodjeli dobara. Ono što se desilo Notre Dame je tragedija, ali ljudi bi trebali biti važniji od zidova. I mi bismo pomogli u obnovi, ali kada bismo imali dovoljno novca. Predsjednik nas uvjerava da porez ne generira novac za najbogatije, ali ovaj događaj nam je pokazao upravo to da su najbogatiji u Francuskoj puni novca. Potrebno je hitno ne samo uspostaviti porez za najbogatije, već ga i podići. 7 osoba je poginulo, od kojih 4 civila i 3 policajca, u napadu bombaša samoubice i još trojice naoružanih napadača na vladine zgrade u centru Kabula. Nakon višesatne borbe napadači su neutralizovani, saopštilo Afganistansko ministarstvo unutrašnjih poslova. Napad se dogodio samo dan nakon što je odložen sastanak predstavnika vlade i Talibana koji je bio planiran ovog vikenda. Talibani su saopštili da nemaju veze sa ovim napadom. U Požarevcu je položena urna sa posmrtnim ostacima Mirjane Marković. Urna je stigla iz Rusije, gdje je udovica Slobodana Miloševića provela posljednjih 15 godina života i zatražila azil. Pominjala se u istragama za ubistvo Ivana Stambolića i novinara Slavka Ćuruje. Interpol Srbije je za njom 2005. godine raspisao međunarodnu potjernicu nakon bjegstva i izbjegavanja suđenja zbog zloupotrebe službenog položaja. Vjernici koji vrijeme računaju po gregorijanskom kalendaru obilježavaju Veliku subotu, koja predstavlja spomen na Hristov počinak u grobu. Misa se ne održava, oltar ostaje nepokriven. U večernjim satima počinje vazmeno bdijenje. U uskršnoj poruci svim vjernicima vrhbosanski kardinal Vinko Puljić poželio je da očuvaju zajedništvo u ljubavi i pozvao na smanjenje jaza između bogatih i siromašnih. Zato želim uskrsnog svjetla i Kristovo mir, osobito onima koji su klonuli duhom, izgubili nadu, koji su obespravljeni u ovom svijetu. Po tom svijetlu neka im bude radost u srcu i sretan Uskrs. Svim obiteljima koje se bore očuvati zajedništvo u ljubavi i koje su otvoreni životu, neka ih Uskrs li ojača i učini sretnima i blagoslovljenima. Nekadašnja uzdanica turističko-ugostiteljskih projekata Tuzlanskog kantona, poznati kompleks Muška voda kod Kladnja, odavno nije u funkciji. Zbog nemara i megalomanije došlo je do stečaja, ali ni u 9 pokušaja nije dobila novog vlasnika. Od početnih 3,8 miliona maraka, koji su se nakon svake propale ponude smanjivali, Muška voda sada već 10. put traži vlasnika, spremnog da plati nešto manje od 1,5 miliona. Za taj će novac dobiti objekte i 77 duluma predivnih proplanaka, šuma i sportskih terena usred konjuha. Zašto do sad nije prodata, povjerioci ne kriju razloge. Biću slobodan da kažem lov u mutnom. Mnogi očekuju da dobiju ovo u bescjenje, ovaj kompleks da dobiju u bescjenje, tako da su razvlačili sa ponudama, da nisu prihvatali one cijene koje smo mi postavljali. Osim cijene, potencijalne kupce i goste odvraćao je i katastrofalan put. Ako 10. jubilarni pokušaj prodaje uspije, najviše će se obradovati 45 bivših radnika, koji potražuju 1,050,000 maraka. Ozbiljna očekivanja imaju i u opštini Kladanj, gdje kažu da nema alternative ovakvim planovima razvoja. Nije još konačno se našao ili pojavio strateški kupac, ali među njih 4-5 koji su iskazali interes, ja sam ubijeđen da će se neko od njih ohrabriti. Ni u resornom kantonalnom ministarstvu ne odustaju od namjere da Muška voda, locirana iznad 700 metara nadmorske visine, dodatno oslonjena na zaštićeni pejzaž Konjuh, vrati ponešto od stare slave. Ja se nadam da ćemo sad u ovoj 10. ponudi staviti to u funkciju kao turistički potencijal kojim će služiti, znači prvenstveno Tuzlanskom kantonu, Federaciji Bosni i Hercegovine i regiji. Od Kladnja do kompleksa Muška voda vodi loš makadamski put. U međuvremenu kantonalne vlasti su odlučile promijeniti taktiku. Izdvojili su 1,5 miliona maraka za modernizaciju ovog puta, bar njegove prve faze. Svi vjeruju da će upravo ta činjenica pomoći interesu i da će 10. ponuda za prodaju Muške vode biti konačna i uspješna. BHT1, Marko Divković, Muška voda, Kladanj.
Sarajevskoj policiji u poslijepodnevnim satima dojavljeno je da je postavljena bomba u Sarajevo City centru. Uslijedila je evakuacija svih uposlenih i posjetilaca, potvrđeno je za BHRT iz operativnog centra kantonalnog MUPA. Na terenu su ekipe kontradiverzione zaštite MUPA kantona Sarajevo i federalne uprave policije. MTEL je 2018. godinu završio sa dobiti od 60,9 milijuna maraka, dok su poslovni prihodi povećani za 3,4%, saopšteno je iz ove kompanije. Slijede biznis vijesti. Ukupni poslovni prihodi iznose 452,1 milijun KM i više su u odnosu na prihode ostvarene u prethodnoj godini za 15,1 milijun konvertibilnih maraka. U 2018. godini MTEL je unaprijedio portfolio integrisanih i TV usluga, usluga mobilne telefonije te interneta u cilju povećanja zadovoljstva korisnika. Fly Bosnija će na liniji između Sarajeva i Kuvajta saobraćati od 4. juna 3 puta sedmično, svakog utorka, četvrtka i subote, a karte su puštene u prodaju. Očekuje se da će ova aviokompanija uskoro početi prodavati karte i za druge destinacije. Predstavnici opštine Istočno Novo Sarajevo potpisali su ugovor o dodjeli 34 plastenika poljoprivrednicima sa prostora ove lokalne zajednice, čija je ukupna vrijednost veća od 66.000 konvertibilnih maraka. Opština Istočno Novo Sarajevo ovaj projekat finansira sa 50%, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske u iznosu od 40%, a ostatak od 10% finansiraju sami korisnici plastenika. Nakon 4 godine nefunkcionisanja, u Banja Luci je izabrano novo rukovodstvo Udruženja novinara Republike Srpske. Za predsjednika udruženja izabran je Milorad Labus, urednik portala banjaluka.com. Potpredsjednik je Daniel Simić, urednik portala Frontal, a za predsjednika skupštine izabran je Branimir Đuričić, novinar RTRS-a. Prioritet u radu udruženja bit će umrežavanje novinara. Izložbom Amine Abdičević, glumac i lirskog treptaja, otvoren je 16. Međunarodni festival komedije Mostarska Liska 2019. Festival će osim predstava građanima Mostara i posjetiocima ponuditi i druge kulturne i zabavne sadržaje. Izložba glumac lirskog treptaja posvećena je Safetu Pašaliću, jednom od osnivača Narodnog pozorišta Mostar, koje slavi jubilej od 70 godina postojanja i djelovanja. Ja sam imao 10 godina kada je ovo pozorište osnovanje. I sjećam se tog posljeratnog Mostara koji je bio gladan prije svega. Ali eto, i tad je bila neka žeđ za umjetnošću. Jedan od čega se bojim, da li će možda ove nove generacije vezane za internet, za neke nove medije i novu, nazovi umjetnost, malo izgubiti interes za ovu pravu umjetnost. U 8 dana festivala bit će igrano 7 predstava koje će pratiti 26 dodatnih sadržaja. Iz pozorišta sa ponosom ističu saradnju sa institucijama koje su pomogle da Liska bude organizovana. Postoji jedan mali žal, ili ako možemo reći nešto što je propust nas organizatora, evo samo da ne bude samo hvala, a to je što nismo uključili još više institucija kulture iz Mostara, bilo je još ponuda i vjerujem da bi se i druge institucije uključile. Priželjkujem taj dan i nadam se da će to biti već naredne Mostarske Liske. U Bosni nikad nije nedostajao humor, nikad. Čak šta više, to mu dođe kao neko rudno bogatstvo. Kad bi mogli da izvozimo humor, ja mislim da bi bili najbogatija zemlja na planeti. Najbolju predstavu će na kraju festivala proglasiti stručni žiri uz žiri publike i medija, kada će biti dodijeljena nagrada Velika Liska. U Banja Luci se održava 2. Run and More Weekend, festival sporta, muzike, zabave i edukacije. Centralni događaj je polumaraton na kojem je pobjedu odnio Kenijac Paul Tiognik, koji je 21 km istrčao za sat vremena 2 minuta i 32 sekunde. Održane su i trke na manje relacije kao i drugi muzički i zabavni sadržaj. Promotor festivala je BH atletičar Amel Tuka. Srećan sam, izdvojio sam se pa nije bilo problema. Trka je bila dobra, kao i vrijeme. Drago mi prije svega što mi se vratio u Banja Luku nakon nekoliko godina, jer moji početci su vezani za Banja Luku. Kao junior sam nastupio na atletskom stadionu Banja Luci, tako da nekako baš lijep osjećaj.
Detaljnije o sportu u nastavku. Vama hvala na pažnji. Prijatno večer uz BHT.